Turistički potencijali opštine Veliko Gradište predstavljeni su i prezentacijom u Temišvaru i Rešici, kao i na ovogodišnjem Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Kroz projekat Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija radilo se i na postavljanju turističke signalizacije po svim propisanim standardima koje će obuhvatiti Donje Podunavlje, a samim tim i opštinu Veliko Gradište. Od ovogodišnje turističke sezone putnici će imati obaveštenja o najznačajnijim lokalitetima i sadržajima turističke ponude i znati kako najbrže stići do odredišta. Turističku ponudu upotpunio je najvećim delom i sportski turizam, gde postoji mogućnost korišćenja nove sportske hale, čija je gradnja u toku na Srebrnom jezeru, za pripreme reprezentacije, kao i gostima pansiona koji mogu halu koristiti u slobodnim terminima. Sezona u ovoj podunavskoj opštini počela je 5. muzičkim festivalom Uranak i festivali Cveća u Kusiću i Velikom Gradištu. Ponudu će obogatiti i kulturno leto, koje privlači brojne posetioce, a turistima pruža raznovrstan sadržaj kroz kulturne, sportske i zabavne manifestacije, a ovom trendu priključila se i okolna naselja sa novim sadržajima. Pored uređenja postojeće plaže, radit će se i na njenom proširenju do autokampa, a u planu je izgradnja još jednog vodoskoka koji će pomoći čistoći vode i ulepšati jezero, kao i jednog većeg bazena u okviru Silver Lake Aqua Parka. U okviru bolje turističke ponude radit će se i na boljem marketingu, kao i na povezivanju sa lokalitetima u okruženju, od Ramske tvrđave, Srebrnog jezera, Viminacijuma, Ljubičeva, Golubačke tvrđave do Lepenskog vira, kao i zajedničko učešće na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Planira se da turističke prezentacije budu proširene i na rumunske gradove Rešicu i Lugoš, koji su veoma zainteresovani za ovaj kraj, kažu u turističkoj organizaciji opštine Veliko Gradište. Značajne napore za bogatiju turističku ponudu i infrastrukturu doprinosi i odeljenje za privredni i ekonomski razvoj i dijasporu, koje trenutno učestvuje u 2 projekta preko granične saradnje. U planu je mapiranje pešačkih staza i aktiviranje seniorskog turizma, a u toku je i izmeštanje pristana za putničke brodove iz Rama u Veliko Gradište, pa će ovaj grad na obali Dunava ponovo biti stajalište dunavskih lepotica na putu do Crnog mora.